Istočno Sarajevo konačno više nije grad u kojem zvanično nije rođena nijedna beba. Nedavnom odlukom Vlade Republike Srpske o osnivanju nasljednog mjesta Istočno Sarajevo na području opštine Istočna Ilidža omogućeno je da se mališanima rođenim u bolnici Srbija u rodnom listu kao mjesto rođenja upisuje Istočno Sarajevo, a ne Kasindo kao što je do sada bio slučaj. Iako egzistira više od četvrt vijeka, Istočno Sarajevo od početka ima status grada, ali ne i naseljenog mjesta. Ovaj dugogodišnji apsurd uz regulativu o naseljenim mjestima doveo je do toga da hiljadama mališana, rođenim u bolnici Srbija, u matičnim knjigama kao mjesto rođenja piše Kasindo, naselje u Istočnoj Ilidži u kojem se bolnica nalazi. Među njima su i Vuk, Miloš i Maksim Markuš, ponos oca Ranka koji je prije 8 godina i pokrenuo građansku inicijativu da se to promijeni, smatrajući da Istočno Sarajevo i u ovom segmentu mora imati svoj identitet. Nama u lokalu to i nije toliko smetalo, međutim, djeca kad odu negdje u Beograd, u Banja Luku, ljudi apsolutno ne znaju šta znači Kasindo i to povezuju sa nekim selima u Srbiji. Zapravo nije postoje uopšte identitet grada Istočnog Sarajeva. Niko od nas, posebno ako se ne bavite tom tematikom, ne možete znati zapravo da je to u realnosti veliki problem. Inicijativa je pokrenuta 2012. 5 godina kasnije obnovljena na Skupštini opštine Istočna Ilidža, nakon što su određeni problemi riješeni u razgovorima sa Ministarstvom lokalne uprave i Geodetskom upravom Srpske, konačno su usvojene odluke o naseljenim mjestima u opštini Istočna Ilidža, među kojima i ona o osnivanju naseljenog mjesta Istočno Sarajevo. Kasindo je ostao kao naseljeno mjesto, samo se u okviru Kasindola u onom dijelu koji je vezan za bolnicu Kasindo definisalo naseljeno mjesto koje nosi naziv Istočno Sarajevo. Tako da će sada svakom stanovniku opštine, odnosno grada Istočno Sarajevo koji se rodi u bolnici Kasindo na mjestu u rodnom listu gdje piše mjesto rođenja pisati Istočno Sarajevo, Istočna Ilidža. Mnogima to možda izvuči konfuzno, ali to je, kaže Božović, bilo jedino moguće rješenje. Po trenutnoj zakonskoj regulativi je to bio jedini način da se ovaj problem riješi. I tako je Istočno Sarajevo konačno isplivalo iz priče o jedinom gradu u kojem, sudeći prema rodnim listovima, nije rođena nijedna beba. Pored toga, mi želimo da ova inicijativa nestane na ovome, već ćemo i pokušati da retroaktivno primijenimo ovu izmjenu, odnosno drugim riječima da djeci koja su i ranije rođena u Kasindolu, da im piše u rodnim listovima Istočno Sarajevo. Nismo sigurni da će to biti lako ili moguće, ali na nama je da pokušamo. Odluka o osnivanju naseljenog mjesta Istočno Sarajevo stupila je na snagu 17. juna, kada je u bolnici Srbija rođena i prva djevojčica koja će imati rodni list sa imenom grada.